Da li postoji u akidi što se tumači metaforički ili se ostavljamo bez, ulazimo kako? Pitanje je došlo kada ste jučer spomenuli okriće srce između Allahu će srce između, jel, okriće ljudska srca, jel, srce između Allahu i prstiju. Pazite, svi Allahovi atributi koji su spomenuti, bilo u Kur'anu i sunnetu, poput lica, poput ruke, poput stopala, poput potkulenice i tako dalje, ti se atributi tumače da se kaže lice je lice, stopalo je stopalo, potkulenica je potkulenica, prsti su prsti. Nećeš kazati za lice, to je milost. Nećeš kazati, to je Allahovo postojanje. Niti za ruku Allahova snaga. I slično tome. Ne, nego kažeš ruka je ruka. Dobro, fin. Je li ruka ruka? Jeste ruka ruka. Gdje mi opiš? E, kažem, to ne znam. Ali je ruka ruka. Mi potvrđujemo ono kako je došlo u Kur'anu. Ha. Kako je došlo u Kur'anu, kako je spomenuto, jasan arapski izraz, kažemo, potvrđujemo, ali ne znamo kakvo ću. Pa uzvišeni Allah ima određena svojstva, atribute koji su nazvani atributima koje i mi posjedujemo. Ali se uveliko šta? Ne uveliko, nego u potpunosti se razlikuje. Slušajte. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, kaže, lejse ke mislihi šeji vohuve semijul basir. Ništa ne liči Allahu, ništa mu nije slično, a on čuje i vidi. Pazite ajet. Ništa mu nije slično, pa je negirao bilo kakvo poistovjećivanje sa robovima, a pripisao sebe atribute čega? Sluha i vida. Imamo mi atribut sluha i vida? Imamo. Dobro, kaže, ne kontate. Dobro, gdje nam da skontamo? Kaže, Allahov sluh i Allahov vid, to je onako kako priliči uzvišenom Allahu i njegove veličini i nima ništa sa ljudskim ovim svojstvima. Kažemo isto to, kaže, po pitanju ruke i idi mirno spavaj. Po pitanju potkoljenice, po pitanju stopala, po pitanju prsta, kaže, Allahovi prsti, kako samo njemu doliči, nemaju nikakve veze, niko ne zna od stvorenja kako hoće toga i završena priča. Što umaraš i sebe i druge? Protumači onako kako je Allah rekao. Ali ne možeš ovdje kazati, ništa mu nije slično, a on čuje i vidi ti kazati, jeste, ali znaš, ne možeš to sad poreći. Pa negira Allah s jedne strane šta, poistovjećivanje bilo koje vrste i boje i dimenzije, a potvrđuje šta? Sluh i vid. I tako na ova dva, shodno ova dva svojstva, kaže sva druga njegova svojstva. I miran si. Ideš putem selefa. Tako je selef to tumačio. Bez ikakve filozofije, bez ikakvih, znači ovaj. Tako da mi kažemo za sva, mi ne znamo ništa od Allahovi svoj. Allah se spusta na dunjaločko nebo. Kako spusta? Ne znamo o tome. Ima maliko sudi one koji pitaju kako hoću. Kaže, ispitivanje o kako hoće bidat. Ali spustanje se zna šta je. Odnosno istiva. On je govorio o istiva na arš ili izvišenju Allahovom na, ja se izvinjam, na prijesto. Izvisio se. Jeste se. Kako? Ne znam. Spusta se na dunjaločko nebo? Da. Kako? Ne znam. Allah se srdi. Srdi se. Kako? Ne znam. I slično tome. Svata znači svojstva, ali tako? Allah zadovoljan biva. Nekim bio zadovoljan? Da, sa nekim je zadovoljan. Allah se smije. Da, Allah se smije. Allah se smije čovjeku. Tako i tako. Allah se smije. Kako? Ne znamo. I odmah čovjek dok je smije, aha, kaže. Znači, jel da smije se? Aj, kaže. Ti si mušabija žešći. Ti si antropomorfist. Ti si. Zašto on to rekao? Pazite dobro. Zato što je po svojoj logici. Šta je? Zato što je po svojoj logici naprotiv protivporazan. Zašto je on rekao tebi, zašto su ljudi kazali, na primjer, za Allahovu ruku da je snaga? Pazite dobro, jako bitno. Poistovjećivanje. Nije strah, nego on je upao u poistovjećivanje. On je upao u to, pa bježeći iz toga upao je u negiranje svojstva.
A u osnovi mi nikako ne upadamo u poistovećivanje. Mi kažemo to je ruka, ali to nikakve veze, to je nazvano ruka. I to je ruka, i mi kažemo ruka, ali mi ne znamo kakvoću toga. Niti smijemo ulaziti u to, niti samo kažemo ruka i tačka, završeno. Allah rekao ruka, mi kažemo ruka. Allah rekao stopalo, Allah staviti svoje stopalo u džehennem i pritisnuti džehennem i mi kažemo, da tako. To je Allahu stopalo. Kako izgleda? Ne znamo o tome ništa. Niti imamo pravo da o tome razmišljamo, jer sve što, kako god da ti nešto skontaš, Allah nije takav, on je suprotan svemu tome, jer ništa mu slično nije i ne može, čovjek nema puta i načina da niti mu je dozvoljeno da on zamišlja kako bi uzvišen Allah njegovo biće mogli izgledati. Ali ako je sebi potvrdio uzvišen Allah na jednom mjestu nešto, onda je naša dužnost da to, a ne da to poistovjetimo, pa onda bježimo od poistovjećivanja da ne bi ruka bila ruka kao ljudska, onda kažemo ne, nema ruke, nego to je snaga. Pa upali u poistovjećivanje, pa bježimo onda preklapamo to ili to pokrivamo sa negiranjem. Potvrdiš i